vrlo brzo doći do onih promjena koje građani očekuju. Podjela vlasti sa koalicionim partnerima iz Demokrata i URE odvija se po planu, tvrdi prvi čovjek Nikšića iz DF-a. U toku je izbor upravnih i odbora direktora u javnim preduzećima i ustanovama. One ljude u koje imamo povjerenje, za koje smatramo da mogu da upravljaju tim ustanovama onako kako treba, onda će oni na osnovu kvaliteta i na osnovu javnih konkursa koji budu bili izabrati nove direktore i tako dalje. Kovačević nije htio da kaže kome će pripasti koje preduzeće i sekretarijat, kao ni ko su dva nova potpredsjednika opštine, ali tvrdi da će nova vlast profunkcionisati najkasnije za mjesec i po. Ukoliko sekretari i direktori javnih ustanova su dobro u prethodnom periodu radili posao, hoće li biti sklonjeni sa posla i na njihovo mjesto doći neko drugi ili ostaju tu gdje su? Pa to će da procijene upravni odbor, a svakako će proći određena revizija kroz svaku javnu ustanovu i javno preduzeće. Dodaje da pojedine rukovodioce neće morati da smjenjuje, jer su sami napustili brodove za koje su mislili da će potonuti. Neki su već napustili svoje pozicije zato što su doveli neke firme u veoma teško stanje. Tu prije svega mislim na vodovod i kanalizaciju, ostavili su dugove, kredite i tako dalje i otišli su, tako da ih ne moramo smjenjivati, oni su već pobjegli. Upitan do kada će istovremeno obavljati funkciju predsjednika opštine i poslanika u Crnogorskom parlamentu, što je nespojivo, Kovačević odgovara da će ostavku na poslaničko mjesto dati za nekoliko dana. Nalazimo se u sred jednog važnog zasjedanja na kome treba donijeti i budžet. Sve je u skladu sa zakonom, u skladu sa zakonskim rokovima. Na današnjoj sjednici lokalnog parlamenta izabrana je vršiteljka dužnosti sekretara Skupštine opštine Ivana Šljukić, kao i odbor za izbor i imenovanja, i zamijenjeno nekoliko upražnjenih odborničkih mjesta. Tokom sjednice odbornik DPS-a Marko Burić zamjerio je novoj vlasti što uoči Dana nezavisnosti 21. maja nije okitila grad državnim zastavama, kazavši da su razumjeli da to nije bilo urađeno zbog kratkog roka za sprovođenje postupka malih nabavki. Poručio je ipak da uoči 13. jula, Dana državnosti, ima dovoljno vremena da se to završi.